Ševe je osnovao i inkorporirao u MUP tadašnji ministar unutrašnjih poslova BiH Alija Deli Mustafića. Njima je neposredno rukovodio Nedžad Ugljen, visoko pozicionirani službenik DBA, ispričao je Garaplija. Sredinom 1996. godine tadašnji direktor AIDA Kemal Ademović naređuje istragu i dokumentiranje aktivnosti Ševa. Taj zadatak povjeren je između ostalih jedinu Garapliji. U akciji kodnog naziva ORAO uhapšen je pripadnik Ševa Nedžad Herenda. Nakon tri dana ispitivanja, Herenda je operativcima AIDA ispričao šokantne detalje o incidentima u opsjednutom Sarajevu. Direktno je učestvovao u ubistvu francuskog pripadnika UNPROFOR-a i pokušaju atentata na Sefera Halilovića kada su ubijeni njegova supruga i šura, ispričao je Garaplija. Kako je to bilo predstavljeno generalu Haliloviću i kako je javnosti predstavljeno kao službeni stav? Javnosti je prikazano da je to bilo granatiranje sa srpskih, od strane srpske armije, odnosno vojske Republike Srpske. Nakon otkrivanja jedinice Ševe, učesnici operacije su optuženi za otmicu Nedžada Herende i pokušaj njegovog ubistva. Proces je bio montiran, tvrdi Garaplija. Nedugo nakon toga ubijen je i Nedžad Ugljen, koji bi prema Garaplijinim riječima bio neugodan svjedok. Njegove ubice nikada nisu pronađene. Likvidacija zarobljenih vojnika i civila u velikom parku u centru grada, koje je počinio lično Herenda Nedžad. Istraživali smo i ostale snajperska dejstva jedinice Ševe po naselju Grbavica. Istraživali smo aktivnosti Ševa u iznošenju i donošenju povjerljive dokumentacije i novčanih sredstava izvan i u opkoljeno Sarajevo. Herenda je tokom ispitivanja u jedinici Ševe Garaplija spomenuo i ulogu patologa Ilijasa Dobrače. Je bio zadužen da ljekarskim nalazima proprati određene likvidacije, odnosno da pokrije kao da se radilo od nekoj drugoj vrsti smrti. Osim ovog, Herenda je priznao i da je pokušaj ubistva Ismeta Bajramovića Ćele snajperskim hicem bilo djelo Ševa, te da su oni tokom akcije Trebević 2 dejstvovali po jedinici Mušana Topalovića Cace.